Pored subvencionisanja mladih poljoprivrednika, država će prvi put od ove godine pomoći i kupovinu traktora, tako da je od 10. aprila raspisan javni poziv za podnošenje zahtjeva za odobravanje podsticaja za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novog traktora u 2017. godini. Predmet podsticaja su prihvatljivi troškovi investicije u nabavku novog traktora koji se koristi za izvođenje poljoprivrednih radova u voćarstvu, odnosno vinogradarstvu ili povrtarstvu, i čija je snaga motora najviše 100 kW. Od septembra su u najavi i konkursi za nabavku traktora u ratarstvu. Prilikom posete Vojki, ministar Branislav Nedimović je upravo o tome razgovarao sa poljoprivrednim proizvođačima koji smatraju da su uslovi odlični i vrlo su zainteresovani za ovakav vid podsticaja. Svakako ću se prijaviti, naravno da do sada nikad nisam koristio ta podsticajna sredstva. Želeo bi traktor da promijenim možda u mlekari nešto, recimo, da dopunim neke mašine koje meni trebaju, recimo mašina za kuvanje mlijeka i tako, možda nešto još od poljoprivrednih mašina. Mislim, ako prođem na tom konkursu, zašto ne? Uzeli bi veće traktore, recimo, preko 100 konja, recimo, da možemo da opslužujemo tu našu zemlju. Ja radim, recimo, 50 jutara, ne više, ali to meni opet treba veći traktor. Ja imam Rusa 82 konja, recimo, to je meni mali traktor. Za to što meni treba, to bi na prvom mjestu uradio. Koristio sam za, uzeli smo grabulje prošle godine. E sad, voleo bi kad bi mogli da iskoristimo za te traktore što je ministar rekao sad kad je bio, da će to biti za ratarstvo u septembru da krene. Jesu li to možda neki povoljniji ili bolji podsticaji u odnosu na prethodne? Pa to nije bilo. Za traktore nije bilo tako tih uslova. Ovo je sad odlično ako bude tako. Ministarstvo poljoprivrede je ove godine spremilo široku paletu pomoći u svim oblastima. Sve smo obuhvatili, sva davanja su ista ili veća nego što su bila prethodne godine. Uveli smo čak i neke nove mere koje do sada nisu postojale. Za odobravanje prava na podsticaje u skladu sa javnim pozivom koji je u toku, opredeljena su sredstva u ukupnom iznosu od 210 miliona 500 hiljada dinara. Zahtjev se može podneti do 19. maja tekuće godine.